Predsjednik Rusije Vladimir Putin dokazao je da je Moskva spremna na smicalice Vašingtona i NATO-a, pravilno odigravši takozvanu sicilijansku odbranu, izjavio je norveški publicista Paul Steigen. Novinar je prokomentarisao odluku Ukrajine da ne koristi silu prilikom regulisanja situacije u Donbasu, rekavši da je taj signal najverovatnije stigao Kijevu iz Vašingtona. Steigen navodi da je Rusija u međuvremenu upozorila Ukrajinu na posljedice napada na Donbasa, a također je lišila Kijev vojnog pristupa Azovskom moru zatvaranjem Kerčkog moreuza. Moskva je upozorila Vašington da ne pokušava da se približi ruskim vodama i nazvala američke akcije provokacijom, čime je otvoreno pokazala da se ne šali, naglasio je publicista. S druge strane, ponašanje američkog predsjednika je nelogično, jer je najpre nazvao Putina ubicom, a zatim ga pozvao da se uskoro sastanu, naveo je Steigen. Kako je pisao list Komersant, Joe Biden je svojim pozivom Vladimiru Putinu odigrao politički šah tradicionalan za prethodne američke administracije 21. veka, načinivši potez E2, E4. Prema rečima Steigena, ruski lider nije dozvolio svom američkom kolegi da ispipa teren i dokazao je da je Moskva spremna na trikove Vašingtona i alijanse. Na taj način Putin je pravilno odigrao takozvanu sicilijansku odbranu koja se često koristi prilikom prelaska sa polja E2 na E4. Situacija u Donbasu zaoštrila se krajem februara. U regionu se praktično svaki dan beleži razmena vatre, uključujući uz upotrebu minobacača i bacača granata. Strane se međusobno optužuju za pogoršanje situacije.